vaše mišljenje, obzirom da ste imali na području Lješeva o Perzijsko-bosanskom koledžu sa internatom? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Učiti i proučavati je stroga dužnost svih nas. Mi muslimani bi trebali da budemo najsvjesniji nužnosti školovanja, učenja i obrazovanja, jer je prvi imperativ u islamu učiti i proučavati. Škola je postala najbolji način prenošenja znanja na učenike. A Perzijsko-bosanski koledž je jedna od tih škola koje nastoje na najbolji način pružiti i odgoj i prenijeti znanje na učenike. Da li se vi slažete sa kritikama da je Perzijsko-bosanski koledž sa internatom šiitska škola, da propagira šizam, obzirom da ste nerijetko bili na različitim programima i da je vaše dijete pohađalo osnovnu školu u kampusu Perzijsko-bosanskog koledža sa internatom? Svakako neću se složiti s tim da je Perzijsko-bosanski koledž šiitska škola ili da propagira šizam, jer da je tako, moje dijete sigurno ne bi išlo u tu školu. Naravno, kad ovo govorim sa argumentima. Moje saznanje je da se nastava vjeronauke u ovoj školi izvodi po planu i programu koji je usvojio Rijasat Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i udžbenici vjeronauke u Đulistanu su udžbenici čiji je izdavač El Kalem i isti su kao i u drugim školama. Isto tako nastavnici koji vjeronauku predaju u ovoj školi su svršenici naših medresa i naših fakulteta. Što se tiče ostalih predmeta, koliko znam, nastava se odvija po planu i programu Ministarstva obrazovanja kantona Sarajeva. Također, nastavnici i profesori koji predaju ostale predmete su naši profesori, Bošnjaci, nisu dakle stranci, pripadnici su ahli sunneta vel džemaata, hanefijskog mezheba. To znam zato što i nastavnici i učenici dolaze kod nas ovdje u džamiju i na džumu, nekada i na ostali namaze i klanjaju na isti način na koji i mi klanjamo. Također, Perzijsko-bosanski koledž obilježava sve naše važne datume na način kako je to kod nas običaj i tradicija, recimo nova hidžetska godina ili rođenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem obilježava se učenjem mevluda. Tako da ja doista niti po čemu nisam primijetio da se u ovoj školi propagira nešto što bi bilo suprotno našem ehli sunnetskom učenju i našoj bošnjačkoj tradiciji. Da li ste primijetili neke razlike u odgoju, obrazovanju i ponašanju vašeg djeteta tokom školovanja u kampusu Perzijsko-bosanskog koledža sa internatom? U današnje vrijeme, nažalost, ne možemo reći da se dovoljno pažnje posvećuje odgoju i traženju znanja. Škola jeste mjesto učenja, ali ujedno i mjesto gdje se naša djeca odgajaju. U školi naša djeca uče mnogo pozitivnih stvari, ali nažalost danas u mnogim školama se može naučiti štošta negativnog. Neki u školi zapale svoju prvu cigaru, popiju prvi gutljaj alkohola, povuku prvi dim droge. Neki upadnu u loše društvo te napusti školu. Zbog svega ovoga moramo biti stalno budni i nastojati da samo ono što je pozitivno naša djeca zadrže, a da odbace sve ono što je negativno. Ovdje želim da kažem kada je u pitanju i odgoj, i obrazovanje, i zaštita djece od maloljetničke delikvencije, u pozitivnom smislu želim spomenuti kampus Perzijsko-bosanskog koledža. Da li ste se kao roditelj imali priliku susresti sa problemom maloljetničke delikvencije na Perzijsko-bosanskom koledžu sa internatom? Ne, nisam, doista toga na koledžu nema. Sa svojim prethodnim odgovorom mislim da sam dao odgovor i na ovo vaše pitanje. Obzirom da učenici Perzijsko-bosanskog koledža sa internatom posjećuju džamiju u Lješevu, primijetio se nedostatak kako učenika, tako i zaposlenika Perzijsko-bosanskog koledža tokom raspusta. Svakako da se preko raspusta u džamiji osjeti da nema nastavnog osoblja sa koledža, ali isto tako se primijeti veliki izostanak vrijednih učenika koji na džumi doista bude impozantan broj. Mislim da svi od 4. razreda pa gore budu prisutni na džumi, iako ih bude u velikom broju, oni doista u tišini i sa velikom pažnjom prate hutbu. Kao roditelj, da li preporučujete drugim roditeljima upis njihove djece u institucije kampusa Perzijsko-bosanskog koledža sa internatom? Svakako da, toplo preporučujem. Da li imate nešto dodati za kraj? Na kraju citirat ću hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji kaže: "Adibu evladekum ala thalathi khisal, hubbi nabijikum wa hubbi ahli bejtihi wa kiraatil Kur'an."
kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vašu djecu odgajate da imaju ove sifate, da vole poslanika, da vole njegovu porodicu i da uče Kur'an. Molim uzvišenog Allaha dželle šanuhu da nam pomogne na putu odgoja naše djece i da bude zadovoljan sa nama, našim porodicama i našom djecom. Amin.